Komisija za podsticanje razvoja poljoprivrede grada Zaječara donela je odluku o dodeli podsticajnih sredstava u oblasti pčelarstva kao i za uspostavljanje i jačanje poljoprivrednih udruženja. Za podršku udruženjima iz budžeta grada odobreno je 240.000 dinara, dok je za sufinansiranje kupovine pčelinjih društava i opreme za pčelarstvo po ovoj odluci komisije odobreno 519.000 dinara za 24 pčelara. Gradski većnik za poljoprivredu Vesna Stanković je na sednici komisije najavila da će naredni konkurs u oblasti voćarstva za nabavku sertifikovanih sadnica za jesenju sadnju biti raspisan početkom septembra. Ona je podsjetila i da je u toku konkurs za stočarstvo koji je otvoren do kraja avgusta. Od 1. oktobra do 30. novembra u celoj Srbiji Republički zavod za statistiku obaviće anketiranje u oko 120.000 poljoprivrednih gazdinstava koje je uobičajeno između dva popisa. Ovaj posao biće obavljen i na području Timočke krajine. Republički zavod za statistiku između dva popisa svake treće godine obavlja anketiranje poljoprivrednih gazdinstava, a ovaj posao u Timočkoj krajini organizovaće odeljenje statistike u Zaječaru. U Timočkoj krajini u svih osam opština, oba dva okruga, bit će anketirano 7413 poljoprivrednih gazdinstava i bit će angažovano 33 anketara, a u celoj Srbiji 536. Anketa će se sprovesti u periodu od 1. oktobra do 30. novembra ove godine. Konkurs za anketare se otvara 15. avgusta. Aplikanti treba što pre da se prijave na sajtu Republičkog zavoda za statistiku. Zainteresovani za ovaj posao između ostalog treba da su punoletni, da imaju najmanje srednju školu i da imaju informatičko znanje jer će podatke unositi na terenu u laptop. Prednost će se dati naravno nezaposlenima, osobama koje imaju obrazovanje iz oblasti poljoprivrede, učesnicima popisa poljoprivrede i nekih drugih statističkih akcija, odnosno anketa, s tim što naravno mogu konkurisati svi i ono što je veoma poželjno, da ne kažem, bit će i neophodno anketarima, je mogućnost korišćenja automobila u tom periodu od ta dva meseca, jer je u pitanju terenski rad. Prema rečima Jelenkovića, rezultati ankete biće poznati septembra naredne godine, a njeni ciljevi su da se sagledaju promene u strukturi poljoprivrednih gazdinstava koje mogu koristiti kreatorima agrarne politike u Srbiji. Drugi sajam poljoprivrede u Klokočevcu kod Donjeg Milanovca biće održan 14. avgusta u organizaciji Udruženja poljoprivrednih proizvođača Agrar Poreč, a pod pokroviteljstvom opštine Majdanpek. Prema rečima Biljane Danilović, ovaj sajam biće prodajnog i takmičarskog karaktera, a brojni izlagači predstavit će proizvode domaće radinosti kao i tradicionalna vlaška jela. U okviru manifestacije predstavit će se kulturno-umetnička društva iz opštine Majdanpek i Rumunije, a nakon toga usledit će dodela priznanja najuspešnijim izlagačima u kategorijama hrana i piće. Na ovom sajmu biće prezentovano poljoprivredni proizvodi naše opštine, znači sa početkom od 10 časova da će biti okupljanje poljoprivrednih proizvođača. Znači, na sajmu će biti izlagači znači meda, izlagači sireva, rakije, lekovitih bilja, tradicionalnih jela, znači tradicionalno ono što naša opština ima da ponudi. S obzirom da je naša opština veoma nerazvijena što se tiče poljoprivrede, na ovaj način želimo da podstaknemo poljoprivredne proizvođače, da pokazuju svoje poljoprivredne proizvode. Od ponedeljka 13. avgusta penzioneri Majdanpeka mogu preuzeti svoje penzionerske kartice svakog radnog dana od 8 do 15 sati u ispostavi filijale Bor u Majdanpeku. Svim korisnicima neophodan je identifikacioni dokument, lična karta ili pasoš da bi preuzeli karticu, a porodični penzioneri, roditelji, staratelji i hranitelji trebalo bi da ponesu posljednji ček od penzije, odnosno izveštaj o korisniku iz banke. Nakon izrade i raspodele penzionerskih kartica zatečenim korisnicima penzije pristupit će se izradi kartica za nove korisnike koji su uključeni u isplatu posle 26. februara ove godine.
U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Konačno i kod nas. Škola mentalne aritmetike Malac Genijalac. Program potiče iz Istočne Azije i primenjuje se u 50 zemalja. Neka vaše dete postane najbolja verzija sebe. Upis je u toku. Broj polaznika ograničen. Škola mentalne aritmetike Malac Genijalac. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Ponuda za korisnike kartica od 7. do 11. avgusta. Kotlet oslića 399,90. Oslić hek komadi od 300 do 500 grama, kilogram 349,90. Mirinda 2 litra 74,90. Pepsi Twist 2 litra 89,90. Heba 1,5 litar 36,90. Tekijanka najpovoljnija porodična kupovina. U današnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi u Zaječaru prikupljena je 51 jedinica krvi. Akciju su organizovali Crveni krst i Institut za transfuziju krvi Srbije. Zaječar je ove godine već bio domaćin u letnjoj kampanji, ali je kao grad humanih ljudi ponovo odabran. Po vrelom avgustovskom danu bilo je dosta ljudi koji su želeli da svojim činom pomognu nekome ili da makar pokažu podršku mlađima. 26 puta sam dala. Neka preračunaju po 300 grama koliko je to. I da sam zdrava, opet bi legla na sto, na krevet da dajem krv. Moj razlog je što sam ja nulta pozitivna i to je, ja mislim, ređa krv koja stvarno nekom znači. Možda zbog toga. A i meni je lakše kada dam, nekom spašavam život tako. Zato što znam da je to zdravo jer sam medicinski radnik, jer se tako obnavlja krv i... Pre svega želim je to već duže vreme stvarno. Od svoje 19. godine sam počela da dajem, to je bilo u Kristalu na svaka 4 meseca redovno i to mi baš onako pričinjavalo zadovoljstvo. Prosto nisam imala ništa od toga, ali sam valjda učinila neko dobro delo nekome, sam pomogla. Autobus Instituta za transfuziju iz Beograda je posljednji put ovde, jer od 1. septembra Zaječar preuzima Niški zavod prema novom zakonu o transfuziologiji. Iako službe transfuzije pri bolnicama neće više prikupljati krv, njihov posao će i dalje biti veoma važan. Oni prerastaju praktično u banke krvi i oni će se baviti, ti ljudi koji su radili u tim transfuzijama, u stvari kliničkom transfuziologijom. Praktično, neće moći više niti hirurzi, niti anestezijolozi da primenjuju krv, nego će morati transfuziolozi. Tako da sa te strane samo se na neki način menja obim posla. Zaječarski Crveni krst obezbedio je u znak zahvalnosti davaocima prigodne poklone, šišanje u frizerskim salonima ili piće u lokalnim kafićima, a ko je želeo mogao je dobiti i portret na licu mesta, zahvaljujući umetniku Draganu Stokiću Rajačkom. U konkurenciji 1500 radova, dece uzrasta od 7 do 15 godine iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Hrvatske, učenici prvog razreda osnovne škole 9. Srpska brigada iz Boljevca osvojili su prvo mesto za svoj rad u oblasti ekologije. Mališani su nacrtali rad pod nazivom Biljke koje gaji čovek, škola u prirodi, priroda u školi, a moto njihovog rada je Menjamo i gradimo bolji svet. Gordana Amaris, učiteljica prvog dva razreda osnovne škole 9. Srpska brigada u Boljevcu, uspela je da ove mališane nauči da od malena razmišljaju o svetu u kom žive, da razmišljaju na pravi način i da to bude zapaženo i nagrađeno.
Na nedavno završenom 7. bijenalu umetničkog dečijeg izraza u Pančevu, skraćeno Budi, ovi mališani su osvojili prvo mesto za grupni rad idejnog rešenja uređenja školskog dvorišta. Pošto su oni poželili da škola bude njihov dom, tako da je ta škola bila u centralnom mestu, ali su je zamislili da ne bude klasična škola, nego neka nova škola gde će boraviti stalno i učiti. I gde će gajiti biljke okolo, na tom imanju školskom, u interakciji s prirodom. Sami će gajiti voće, povrće, spremati hranu, a to je i osnovno i suštinsko naučiti decu da prežive. Ovi učenici su osvojili još dve nagrade, prvo i treće mesto u kategoriji nauka Budi naučnik za grupni rad. Posebno zanimljiv je robot kojeg su klinci nacrtali i koji ima za zadatak da pomaže ženama u poslu. To je bila moja ideja i tako smo se dogovorili da ćemo da crtamo robota. Mi smo napravili kao da pomaže drugim mamama u teškom poslu. Na primjer, brišanju prašini. Koliko je uspela u radu sa ovom decom pokazuju i radovi dečaka koji su crtali sisteme za snabdevanje vodom delova planete u kojima nema vode. On nikad ne može da se isprazni, da nema više vode i on i sleće u gradove koje nemaju vode i onda ljudi koji nemaju vodu od tog balona natoče. Ova deca ulivaju nadu da je pred nama lepa budućnost. Međunarodni dan mladih, ustanovljen 2000. godine sa ciljem skretanja pažnje na probleme, kulturna i pravna pitanja omladine, bit će obeležen u subotu 11. avgusta u Majdanpeku velikom TDI DJ žurkom na platovu kod Rajkove pećine. Organizatori su Kancelarija za mlade, Centar za kulturu i opština Majdanpek. Žurka će početi u 21 sat. U Grljanu će sutra i u subotu 11. avgusta biti održan 35. sabor frulaša. Sabor će sutra uveč u 20 sati otvoriti majstor frule Bora Dugić koncertom pod nazivom Simfonije duha i daha. Nakon koncerta nastupit će kulturno-umetničko društvo Voja Čurić iz Kobišnice. Drugog dana sabora posetioci će imati priliku da pogledaju izložbu slika i izložbu domaće radinosti kao i izložbu meda i proizvoda od meda. Večernji program otvorit će defile učesnika koji će se predstaviti na tradicionalnim instrumentima, kao i društvo narodne tradicije Šamot iz Aranđelovca. Rukometni klub Rudar Majdanpek, koji se takmiči u drugoj ligi Istok, a koji pored seniorske ekipe ima i pionirsku i selekciju mini rukometa, vrši upis dečaka i devojčica uzrasta od 8 do 13 godina. Treninzi počinju od septembra i bit će ponedeljkom, utorkom i sredom u 19 sati u sportskoj hali 6. avgust u Majdanpeku. U petak će biti sunčano i nešto svežije vreme. Za Zaječar se ipak najavljuje sunčan dan sa slabim južnim vetrom. Jutarnja temperatura 18, dnevna 29 stepeni. U Majdanpeku jak jugoistočni vetar i sunčano vreme sa dnevnim maksimumom do 28 stepeni.